Državni budžet zapeo je na procedurama, bitna je forma, ne suština, kao i odgovor na pitanje ko ruši državu. Ukoliko SDA ne dođe na sjednice Doma naroda, oni bi napravili presedan. Dakle, nikada niko to nije uradio i dali bi mustru kako to drugi treba da rade i tek tada bi država Bosna i Hercegovina došla u jednu totalnu blokadu. Ja se nadam da, pošto tamo zaista ima ljudi, svjesnih ljudi, da to neće uraditi i nadam se da će institucije poput OHR-a koji su čuvari Daytona Ustava neće to dozvoliti. Kako se stavovi mijenjaju s promjenom stolice, najbolje pokazuje primjer zakona o komunikacijama, odnosno imenovanja direktora RAK-a. I zakon se može promijeniti kada treba izabrati podobne direktore. Kada treba, recimo, objaviti spisak dužnika, nema nikoga da zakon izmijeni. Niko se naravno nije sjetio da u izbor članova uključi i korisnike, telekom operatere, medije. On izgleda samo služe za punjenje budžeta. Ja ne vidim da je jedan zakon, predloženi zakon ili koji će biti predložen zakon, protiv države. To Stranka demokratske akcije, pošto je promijenila sjedište, mijenjaju i gledište. I to je osnovni razlog, jedini razlog. Siguran sam da su na ovoj strani, da bi zdušno podržali svaki ovaj zakon.